Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Sva hvala pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala, našem uzvišenom stvoritelju, salavat i salam na našeg miljenika poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu i sve ashabe. Allah subhanahu wa ta'ala ovaj islamski ummet, muslimane, sljedbenike Muhammeda alaihi salatu wa salam odlikovao je brojnim blagodatima, podario im je brojne blagodati. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا. Ako biste brojali Allahove blagodati, nikada ih ne biste mogli pobrojati. Zasigurno jedna od najvećih, ako ne i najveća, zasigurno najveća blagodat prema nama jeste objavljivanje Kur'ana Kerima. Islanje Muhammeda sallallahu alihi wa alihi wa sallam kao poslanika. Da nam Allah dželle veala pojasni naš cilj boravka na ovome svijetu, na dunjaluku. Kao što je pojašnjavao i prethodnim narodima, generacijama, objavljivajući knjige i slajući u to vrijeme poslanike. Pa onaj koji bude slijedio Allahovu riječ onako kako ju je slijedio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, uz Allahovu dozvolu, može se nadati lijepoj završnici. Onaj koji bude slijedio Allahovu knjigu riječ kao što ju je slijedio i praktikovao, u praksu sproveo Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, zbog čega ga je i poslao, može se nadati lijepoj završnici. I Allah najbolje zna, zbog toga je i došlo u brojnim hadisima, predanjima od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, da će iz ovoga ummeta, dakle od njegovih sljedbenika, biti najmanje stanovnika vatre, a najviše je stanovnika dženneta iz ovoga ummeta, ummeta Muhammeda alejhi salatu vesselam. Kako stoji u hadisu ibn Mas'uda radijallahu ta'ala kod imama Muslima, dakle hadis vjerodostojan, da je jedne prilike Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pitao svoje iskupljene ashabe, jeste li zadovoljni da vam pripadne četvrtina dženneta? Dakle, svima nama, njegovim sljedbenicima. A kao što stoji u drugim hadisima, da ćemo mi, njegov narod, ummet Muhammeda alihi salatu sam, upotpuniti broj naroda na dunjaluku sa 70. Dakle, prije nas bilo je 69 naroda. Mi smo 70. narod. Nakon ovoga ummeta nema više ummeta. Ovaj ummet doživjet će sudnji dan. Nad ovim ummetom desit će se sudnji dan. Dakle, jeste li zadovoljni vi, 70. da vama pripadne četvrtina dženneta, a prethodnim 69 naroda njima 3/4. Kaže Ibn Mesud, fekeberna, rekli smo Allahu ekber, ko nije zadovoljan, ko ne bi volio. Pa kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, jeste li zadovoljni da vam pripadne trećina dženneta? Pa kaže Ibn Mesud, fekeberna, rekli smo Allahu ekber, kako da ne budemo zadovoljni? Kaže, nadam se da će vam pripasti polovina dženneta. Polovina dženneta sljedbenicima Muhammeda alihi salatu wasalam, pola stanovnika dženneta bit će iz njegovog ummeta. Zbog slijedjenja Allahove riječi, onako kako je slijedio on, Allahov poslanik alihi salatu wasalam, ne zbog pukog prizivanja vjeru u Allaha subhanahu wa ta'ala. Od brojnih naredbi koje su došle u Kur'an i Kerimu i koju je praktično sproveo i pokazao kako je treba sprovesti na dunjaluku, Allahov poslanik alihi salatu wasalam, jeste ono čega smo danas prijeko potrebni. Jedinstvo muslimana. Jedinstvo muslimana. Ujedinjenje muslimana. Okupljanje muslimana u zajednicu. Velika obaveza svih muslimana. Da žive i djeluju džematski. Da žive u džematu i da rade u džematu. Musliman ne smije da živi sam. Ne može da živi sam. I općenito čovjek, je li tako, stvoren je kao društveno biće, da živi s drugim. Zbog toga je nazvan insan.
Mnogi kažu insan, došao, ova riječ je došla od riječi nesije jensa, od glagola zaboravljati, nesije jensa. Ne, nije to tačno. Nazvan je insan od riječi uns, društvenost. Od riječi uns u arapskom jeziku, braća koja znaju arapski jezik, riječ uns znači društvenost. Čovjek ne može da živi sam. Naš otac, Adem, alihi salatu, ala nebina salatu, salam, živio je na najljepše mjesto, na najbolje mjesto, ali nije mogao živjeti sam. Nije mogao živjeti sam, pa je stvorena Hava. Dakle, čovjek, a pogotovo vjernik musliman, mora da živi u džematu, mora da živi u zajednici. I mi treba jednom da shvatimo i da prihvatimo kod nas muslimana da nema ništa privatno. Da što god uradimo, moramo da gledamo kako će se to reflektirati na ostale muslimane. Kako će se to odraziti na ostale muslimane? A brojni šerijatski tekstovi govore nam o obavezi bratstva, o obavezi jedinstva, mislim da su vam i tekako poznati. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, sura Al-Hujurat 10. ajet. Samo su vjernici braća, moraju biti braća. Jesi li vjernik? Jesi li vjernik? Vjernik, vjernik, morate biti braća. Nemate izbora. Hoću, neću. Da ti budem brat, da održavam veze s tobom. Ne, moraš, ako hoćeš da budeš vjernik. Pa ukoliko dođe do nesporazuma, nesuglasica, svađe, faslihu bejne havajkum, popravljajte, ne smijete ostaviti takve odnose. Morate da popravljate, morate da živite u slozi, morate živjeti u zajednici. Tako postupajte da bi vam se milost ukazala. Bojite se Allaha subhanahu wa ta'ala u svemu tome. Pa u suri Al-Anbiya, inna hadihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Doista je ovaj vaš ummet, ovaj vaš narod, jedan narod, jedinstven narod. Ja sam vaš gospodar, pa samo mene obožavajte, kaže Allah subhanahu. Pa prejasno kaže u suri Alu Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. I svi se čvrsto držite Allahovog užeta i ne podvajajte se od njega. Ne dijelite se. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Anfal, wa atiju Allaha wa rasulahu, wa la tunaziju, fa tafšalu, wa tadheba rihukum. I pokoravajte se Allahu i pokoravajte se njegovom poslaniku. Nemojte se razilaziti da ne biste duhom klonuli i snagu izgubili. Zatim hadisi Allahovog poslanika alihi salatu sam koji nas postiču na život u zajednici i obavezuju nas na život u zajednici su brojni. Zar nije došlo u hadisu da je Allahova milost nad zajednicom, Allahova kazna nad onima koji se pocijepali u stranke, svaka zadovoljna s onim na čemu je, čemu poziva i čemu šta ispovijeda. Također je došlo u drugom rivajetu da je Allahova ruka nad zajednicom. Došlo je u trećem hadisu, onaj ko želi da uživa u džennetskom izobilju, neka se drži zajednice. U četvrtom hadisu je došlo, Allah mi je naredio petero, ja vama naređujem petero. Prvo što je spomenuo, spomenuo je džemat. Prvo što je spomenuo, spomenuo je džemat i brojni drugi hadisi. Pa Omer radijallahu ta'ala kaže, čovjeku nije dato veće dobro nakon islama od dobrih prijatelja. Kada neko od vas doživi dobre prijatelje, neka ih se čvrsto drži. Pa je Alija radijallahu ta'ala rekao, džemat s problemima bolji je od samca, od pojedinca koji nema problema. Da živiš u džematu punom problema, bolje je nego da živiš sam. Misleći da nemaš problema, imaš i tekako problema. Tada imaš ponajviše problema. Dakle, moramo živjeti u džematu. Moramo živjeti u zajednici. Nemamo drugog izbora. To nam naređuje Allah subhanahu wa ta'ala prejasno i Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Ali činjenica je i vidljivo je da ne živimo tako. Da se razilazimo iz dana u dan. Jedno od kuranskih kazivanja koje nažalost prolazi neopaženo, nesmotreno kao i mnogi drugi kuranski ajeti. Zbog toga što muslimani ne shvataju Allahovu riječ, zbog čega je objavljena? Nije objavljena da se izvadi iz peškira u odabranom mjesecu i da se čita tada od korice do korice, ne poznavajući šta ti Allah poručuje, samo da pročitaš na arapskom jeziku, ne znajući šta ti Allah poručio. U novije vrijeme sada imamo i kutije sa ključem gdje ćemo staviti mushaf
i otključati kad nam zatreba i slično. Kur'an nije objavljen zbog toga. Brojni su kur'anski ajeti u kojima stoji posticaj na tedebur, na razmišljanje. Kur'an je zbog toga objavljen. Da se čita, razmišlja, zastaje kod kur'anski ajeta, razmišlja o njima, izlače poruke i pouke i svoj život gradiš na tome. Kur'an je recept kako da svoj život provedemo na dunjaluku. Zbog toga je Allah objavio knjigu. I još, da nam bude jasnije, poslao svoga poslanika da nam pojasni. Nije Kur'an samo za čitanje. Zato Allah subhanahu wa ta'ala, nije vam strano moguće da sam spominjao i na drugim susretima. One koji znaju čitati Kur'an naziva neukima, neznalicama. A ima muslimana, ili da ne idem daleko, ima među nama braće koji ne znaju ni čitati Kur'an. Allah one koji čitaju, samo čitaju, ne znaju šta čitaju, naziva neukima, neznalicama. Jer Kur'an nije zbog toga objavljen. Nećeš nešto mnogo postići u svome životu. Možda sevaba, možda eđera, nagrade za svaki harf, kao što je došlo u hadisu. Ali moguće da ovamo u svojoj praksi pobijaš ono što učiš. Postupaš suprotno onome što proučiš danas u svome svakodnevnom virdu. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Baqara 78. ajetu na 12. ili stranci kaže: "وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ". Kod nas ovaj kur'anski ajet kao i drugi pojedini kur'anski ajet nije dobro preveden, nije ispravno preveden. I od njih ima neukih neznalica koji ne znaju za knjigu osim da je čitaju. Emanij nije ovdje kao što je prevedeno gatke, već dakle kiraet, kako kaže Imam Kurtubi u svome tefsiru, el-emani je množina od umnije, a umnije jeste kiraet, tako kaže Imam Kurtubi. I mnogi mufesiri su ga slijedili u tom tumačenju. Dakle, od neukih neznalica ima onih koji ne znaju za knjigu osim da je čitaju. Dakle, čitaju knjigu i neuki su. Zašto? Kada govore, govore po pretpostavkama. Ne znaju šta im Allah poručuje. أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ أَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. Zašto oni već jednom ne razmisle o Kur'anu? Ili su im to katanci na srcima? Dakle, moramo razmišljati o Kur'anu. I Allah zbog toga govori nam o prethodnim narodima, prethodnim poslanicima, brojnim događajima da bismo razmišljali o njima i uzeli pouku. Jedno od tih kazivanja, kako organizovati svoj život u zajednici, kako živjeti u džematu i djelovati u džematu, jeste kazivanje koje Allah subhanahu wa ta'ala spominje u suri An-Naml od 15. ajeta pa nadalje. Kazivanje o Sulejmanu alihi vala nebina salatu wasalam. Kazivanje o Sulejmanu alihi vala nebina salatu wasalam od 15. ajeta pa nadalje. Prije njega govorio je Allah subhanahu wa ta'ala o Musa'u. Pa dakle, koliko možete da pratite, da se skoncentrišete i da izvlačimo te poruke i pouke vezane za našeg imama, vođu, efendiju, predsjednika i mira udruženja i nas kao članove tog udruženja, tog džemata. Dakle, kaže Allah subhanahu wa ta'ala odmah kada počinje da govori o Sulejmanu u prvom tom ajetu, u tom kazivanju, dakle 15. ajet sure Naml. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Walaqad atayna Davuda wa Sulejmana ilma. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ وَقَالَا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ. Mi smo zasigurno Davudu i Sulejmanu dali znanje. Mi smo zasigurno Davudu i Sulejmanu dali znanje. I njih dvojica, babo Davud i sin Sulejman, njih dvojica su govorili Alhamdulillah. Sva hvala pripada jedino Allahu. Samo Allahu. Onome koji nas je odlikovao nad brojnim svojim robovima, vjernicima. Mi smo zasigurno Davudu i Sulejmanu dali znanje. Davud i Sulejman bili su vjerovjesnici, poslanici, ali i imami, vladari, vladali su, imali su svoje džemate. Nemoguće je da čovjek bude imam, efendija, vođa, predsjednik, emir, udruženja, a da nema znanja. A da nema šerijatskog znanja. Onaj koji hoće da vodi udruženje, džemat, mora da ima šerijatsko znanje. I na kraju,
Svi mi imamo džemate u svojoj porodici. Svi mi imamo džemate u svojoj porodici, supruge i djecu. Onaj koji hoće da vodi svoju porodicu do Allahovog zadovoljstva na ovom dunjalku, ne može je voditi bez šerijatskog znanja. Ne može je voditi bez šerijatskog znanja. Mora da se podučava. Dakle, svejedno, bio ti imam vođa predsjednik emir ili bio babo u porodici, moraš da imaš šerijatsko znanje. I pogledajte, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kaže وَلَقَدْ أَتَيْنَا دَاوُدَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا. Nije rekao el ilm, već je rekao na određeno ilmen, želeći da ukaže na veličinu tog znanja. Želeći da ukaže na veličinu blagodati tog islamskog šerijatskog znanja. Pa dakle, svako od nas, sve jedan od nas mora da traži šerijatsko znanje. Pogotovo dakle onaj koji ima određene ovlasti nad nama, koji nas predvodi. I Allah subhanahu wa ta'ala ovdje dakle spominje na ovakav način, na određenim načinom ukazuje na veličinu blagodati islamskog znanja, a to je ono čime Allah subhanahu wa ta'ala vjernike uzdiže jedne na drugima. Uzdiže jedne na drugima. Tako i onaj koji ima šerijatsko znanje i dođe na mjesto emira, predsjednika, imama, vođe, neka zna da je to Allahova blagodat data njemu. Da je Allahova blagodat data njemu. Da prije svega mora biti, mora pripremiti odgovor Allahu subhanahu wa ta'ala za mjesto na kome se nalazi. A ne dakle samo svojim džematlijama. To je blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala. Postavio ga je na to mjesto zbog šarijatskog znanja koje nosi. I mora biti zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala. I Allah jalla wa ala sa šarijatskim znanjem uzdiže ljude jedne nad drugima. To je najveća blagodat data vjernicima nakon imana. Nakon islama i imana najveća blagodat koja je data vjerniku jeste šerijatsko znanje. Vjernik ne može se uzdizati jedan nad drugim osim sa šerijatskim znanjem. Allah subhanahu wa ta'ala uzdiže jedne nad drugima šerijatskim znanjem. Kao što je rekao u suri Al-Mujadala pred kraj 11. ajeta يَرْفَعِلَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah subhanahu wa ta'ala između svih vas uzdiže vjernike, a zatim između vjernika uzdiže na posebne stepene one koji imaju znanje. Allah subhanahu wa ta'ala iz svih ljudi odabire vjernike, a zatim od vjernika odabire one koji imaju dato šerijatsko znanje. I vama je poznato kroz Kur'an i Kerim da Allahov poslanik alejhi salatu sam nije tražio ništa da mu Allah poveća izuzev znanja. Wa qur rabbi zidni ilma. I recio Muhammede, gospodaru moj, povećaj mi znanje. Nije rečeno povećaj mi metak, povećaj mi potomstvo, ovo ili ono. Već povećaj mi šerijatsko znanje. To je najveća blagodat koja je data vjerniku nakon islama i imana. Budući da je to najveća blagodat, onda moraš i da budeš zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala. Općenito na svim blagodatima, ali pogotovo na velikim i najvećim blagodatima, moramo biti zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala. Evo vidite, Davud i Sulejman su rekli Alhamdulillah, alladhi faddalana ala kathiri min ibadihi al-mu'minin. Sva hvala pripada jedino Allahu. Njega hvalimo zato što nas je odlikovao, uzdigao na posebne stepene za razliku od mnogih svojih vjernika, robova, koji su također vjernici. Dakle, moramo biti zahvalni, zahvaljivati se Allahu subhanahu wa ta'ala na toj blagodati. Na drugoj strani, ko ima šerijatsko znanje, tvrdi da ima šerijatsko znanje, da radi po njemu i tvrdi da je zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala na tom znanju, dokaz te njegove tvrdnje jeste da je skroman prema Allahovim robovima. Onaj koji nosi šerijatsko znanje ne može se uzdizati nad drugima. Allah njega uzdiže sa tim znanjem. A da se on uzdiže nad drugim Allahovim robovima, da ih ušutkuje, da priziva sebi jedino znanje, da on taj koji najviše poznaje, da on taj koji je najviše iščitao, da on taj koji je sjedio pred najboljim šejhovima i, a dakle druge omalovažava, ni podaštava, to nije svojstveno onima koji nose šarijatsko znanje. Čovjek što god više nauči šerijatskog znanja, na drugoj strani treba biti sve više skromniji i ponizniji prema neukima. Do juče si bio i ti takav, je li tako? Pa ti Allah ukazao svoju blagodat. Allah, nisi ti to postigao svojom inteligencijom, svojim rukama. Allah ti je ukazao svoju blagodat, dao ti šerijatsko znanje. Pa moraš da budeš skroman prema onima koji ga nemaju, koji su neuki. I naći ćemo to
vrlo prisutno, mnogo prisutno u životu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Naprotiv, naći ćemo da je prema svojim ashabima koji su imali znanje, naprotiv koji su bili najučeniji u pojedinim tim oblastima, da je prema njima kada bi ih vidio u nečemu što mu nije bilo drago, da ih je korio i tekako. Ali na drugoj strani, kada su dolazili neuki i neznalice i činili neko neprimjereno djelo, nedolično djelo, da ih je lijepo savjetovao. Poznato vam je da kada je vidio Omera radijallahu ta'ala kako čita strancu Teurata, da se zacrvenio sav Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Rekao: Omere, baci to. Da je Musa alejhi salatu vesselam živ, ne bi mu preostalo ništa drugo osim da me slijedi. Pa kada je došao haber, vijest o Muazu ibn Džebelu radijallahu ta'ala, Muaz ibn Džebel je bio dobro, po čemu je bio poznat? Bio je najučeniji u halalu i haramu, najučeniji od ashaba po pitanju fikha, fikskih pitanja, u halalu i haramu. Kada mu je došla vijest Allahovom poslaniku alihi sallam da Muaz ibn Džebel klanja jaciju, predvodi svoj narod sa surom El-Bekare, 49-50 stranica, pozvao ga i kaže: Efetanun ente ja Muaz, Efetanun ente ja Muaz, Efetanun ente ja Muaz. Nije ušućivao. Zar ti, o Muaze, ti učen toliko da ljude dovodiš u iskušenje, dovodiš u smutnju? Na drugoj strani dolazi beduin i mokri, obavlja fiziološku potrebu jednom od dijelova mesdžida. Pa ashabi svi skaču da ga prekinu. U njegovoj nakani kaže: pustite ga, čovjek krenuo, pustite ga, neka završi. Pa kada je završio, pozvao ga: hodio vam. Šta je? Mesdžid nije sagrađen zbog toga. Mesdžid nije napravljen zbog toga. Mesdžid je sagrađen zbog namaza, učenja Kur'ana i zikra Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa se čovjek okreće i kaže: gospodaro, oprosti meni, Muhammedu i nikome više, mimo nas dvojice. Kada je vidio šta su htjeli drugi da urade, a kako je Allahov poslanik alejhi selam postupio. Što god naučimo više iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, to mora da se vidi na nama. Koja fajda od dolaska na ovakva mjesta ako se nećemo mijenjati? Ako ćemo biti isti kao i oni na ulici koji ne sjede na ovakvim mjestima? Koja korist? To traženje šerijatskog znanja mora da ostavi traga na nama. A jedan od tragova jeste da smo skromniji i poniznijiji prema drugima. I poznato vam je dobro da je rekao Allahov poslanik alihi salatu osallam: ko bude tražio šerijatsko znanje iz kitaba i sunneta, kako bi raspravljao se sa učenima, kako bi okupljao oko sebe sufeha, jeli, maloumnike, kako bi privukao poglede ljudi na sebe, neka sebi pripremi mjesto u džahannamskoj vatri. Jeli, u drugom rivajetu, Allah će ga uvesti u vatru. Znanje se ne traži zbog toga. Znanje se traži da budeš bogobojazan, da što više spoznaš Allahove propise i da budeš što više bogobojazni. Između ostalog, da pozivaš i druge, da otklanjaš džehli od drugih. Prema njima da budeš skroman i ponizan. Stoga su naši brojni prethodnici rekli, poput Malika ibn Dinara, rahimahullahu ta'ala, koji je rekao: ukoliko čovjek bude tražio znanja radi Allaha, to znanje učinit će ga skromnim i poniznim. Dok ukoliko ga bude tražio radi nečega drugog, to znanje samo će mu povećati griha i oholost. Onaj koji tvrdi da traži šerijatsko znanje iz Kur'ana i sunneta radi Allaha, mora da bude skroman i ponizan. Onaj koji bude tražio to znanje radi nečega drugog, neće mu povećati to znanje osim obijest, osim oholost. Pa je rekao imam Zehebi, rahimahullahu tela u Kebairu: ko bude tražio znanje radi ahireta, da se sutra spasi na drugome svijetu, na ahiretu, to znanje učinit će ga skromnim i poniznim, punim strahopoštovanje prema Allahu subhane. Također je rečeno: čije povećanje znanja ne bude i povećanje bogobojaznosti, skromnosti, poniznosti, neka preispita svoje znanje. Zbog čega ga traži? Ili kako je to znanje tražio? Dakle, onaj koji hoće da vodi porodicu svoju uspješno do Allahovog subhanahu wa ta'ala zadovoljstva na dunjalku, mora da ima šerijatsko znanje. Mora da poznaje zbog čega je došao on i njegova porodica na ovaj dunjaluk. Također, onaj koji vodi džemat, udruženje i ostalo, mora da ima šerijatsko znanje. Na tako odgovorno mjesto ne dolazi se tek tako. Ima mandat, 6 mjeseci, godina, 2 godine, nek svako malo proba kako je. Ne, to kod muslimana nema tako.
Ne smije biti tako. Na to odgovorno mjesto, odgovorne dužnosti moramo povjerovati odgovarajućim ljudima. Na to mjesto moraju da dolaze najučeniji. Ljudi koji imaju šerijatsko znanje, a zatim i ostalo znanje kako dolazi dalje. Dakle, u 16. ajetu sure An-Naml kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُدِ وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُدِ i Suleiman naslijedi Davuda. وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسِ عُلِّمْنَا مَنْتِقَ الطَّيْرِ وَأُوْتِيْنَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْفَضْلُ الْمُبِينَ وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُدِ i Suleiman naslijedi Davuda. وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسِ i kaže o ljudi, عُلِّمْنَا مَنْتِقَ الطَّيْرِ dato nam je da razumijevamo ptičije glasove, ptičiji govor. وَأُوْتِيْنَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ i dato nam je mnogo drugo dobro, dato nam je mnogo drugo znanje. إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْفَضْلُ الْمُبِينَ doista je ovo ogromna blagodat prema nama, jasna, očita blagodat prema nama. Ha. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala ovdje i Suleiman naslijedi Davuda. وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُدَ i Suleiman naslijedi Davuda. Suleiman je naslijedio Davuda u čemu? Svoga babu je naslijedio u čemu? U vjeri, u znanju, u vjerovjesništvu, u poslanstvu. Nije u imetku, je li tako? Je li u imetku ga naslijedio? Jes posle prove umije? Siguran. Pa on ima prave imetke tu bale. Siguran. Siguran, svaki siguran. Treći put, siguran. Vjerovjesnici se ne nasljeđuju. Došlo je u hadisu, mi vjerovjesnici se ne nasljeđujemo, ono što ostane iza nas je sadaka narodu, umetu. Dakle, ovdje nije riječ o nasljedstvu u imetku, već je riječ o nasljedstvu u vjeri. Davud je imao još muške djece, zbog čega da se spominje samo Suleimana koji je riječ o tome, ne. Dakle, ovdje je riječ o nasljedstvu u vjeri. Pa i šaret nama, da gledamo šta ćemo mi ostaviti u nasljedstvo svojoj djeci. Kakve ćemo mi biti vjere pa da nas naslijede naša djeca? Da oni budu nakon nas takvi. Išaret svima nama. I također išaret kada iz udruženja, iz džemata, ode nam vođa, ode nam imam, na njegovo mjesto mora da dođe sličan njemu. Ne može bilo ko. Na njegovo mjesto opet mora da dođe učen. Jer ne možemo ići na ovom dunjalku bez učenog insana. Zatim kaže... وقال يا ايها الناس rekao je o ljudi gdje je rekao u zatvorenoj prostoriji zidovima rekao ili ljudima doveo pred sebe svoje džematlije imam vođa efendija predsjednik emir i slični moraju se sastajati sa svojim džematlijama moraju da znaju svoje džematlije ne smiju biti tamo negdje iza 10 kancelarijskih vrata i kancelarijama, nikada se ne sastati sa svojim džematlijama, ne poznavati svoje džematlije, ne poznavati stanje svojih džematlija. Imam, efendija, vođa, predsjednik, ko već mora da poznaje svoje džematlije, da se sastaje s njima, da se druži s njima, da ih sluša, sasluša, da im podnese izvještaj o radu džemata. Babo mora da odvoji vrijeme za svoju djecu, za svoju suprugu, za svoju djecu, ako želi da svoj džemat vodi uspješno. Zatim kaže, ulimna mentika tajr, va utina min kulli šej. Dato nam je da razumijevamo ptičije glasove, ptičiji govor i dato nam je mnogo drugo znanje. Dakle, onaj koji nas vodi, ne samo da mora da ima šerijetsko znanje, već mora da ima i ostalo znanje. Također ovaj dio ajeta ulimna, dato nam je, ukazuje da onaj vođa, efendija, imam ili ko je već ko nas vodi ono što ima. Od dobara mora da pojasni svojim džematlijama, odakle mu. Pa znaju džematlije da to nije od njihove članarine. Kako je došao do toga što ima? Da se ne bi proširio džematom svakakav govor. Zatim opet na kraju kaže inna hada lahu al-fadlul mubin. Zasigurno ovo je prema nama očita, jasna Allahova blagodat. Na kojoj se mora biti zahvalno.
na kojoj se mora zahvaljivati Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala dalje u 17. ajetu: وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُهُ وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُهُ I pred Sulejmanom se iskupiše njegove vojske. مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنْسِ وَالْطَيْرِ فَهُمْ يُوزَعُونَ Od žina, od ljudi, od ptica i svi su bili u redove u čete poredani. Opet, وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُهُ I pred Sulejmanom iskupiše se njegove vojske. Opet, i ovaj ajet govori da se imam vođa mora miješati sa svojim džematlijama. Mora biti dostupan svojim džematlijama. Ne gasiti telefone, ne zatvarati vrata. Već dakle da izađe među svoje džematlije. Da poznaje njihovo stanje. I ovo se mnogo ponavlja u kazivanju Sulejmana. Zatim kaže, od čega sve je bila sastavljena ta njegova vojska? Od koga sve je bila sastavljena njegova vojska? Pa spomni, minel džinni, volinsi, od tajr, od džina, od ljudi, od ptica. Ta vojska je bila sačinjena. I šaret nama da džemat ukoliko hoće da dobro funkcionira, funkcioniše, da napreduje, da ima prosperitet, mora da bude podijeljen u radne grupe. Mora da bude podijeljen u radne grupe. Također fahum yuzaun i svi su oni bili u čete poredani, u skupine poredani, u grupe poredani. Spominje se u tefsirima da je nad svakom tom četom, nad svakom grupom bio jedan odgovoran koji je poslije podnosio izvještaj Sulejmanu. Vazija. Bila je osoba koja je bila odgovorna za određenu četu, određenu grupu. Također fahum yuzaun. Kaže se u tefsirima da svako od tih u četi je znao svoje mjesto. Nije smio, niti je mogao da stane na tuđe mjesto. Poznavao je svoje mjesto. Ukoliko ne bi stao na svoje mjesto ovaj vazija, koji je bio odgovoran tom četom, tom grupom, on bi ga postavljao na njegovo mjesto. I šaret nama, i to kako veliki šaret, da svako od nas mora da poznaje svoje mjesto u džematu. Nema mjesto tamo negdje, već u džematu. Muslimanima nije dozvoljeno da žive kako oni hoće. Muslimani moraju da žive u džematu. Moraju da znaju svoje mjesto shodno svojim sposobnostima kojim je Allah dao i mogućnostima, da prepoznaju svoje mjesto u džematu, da prepoznaju svoju ciglu u radu za Allahovu vjeru, da popune tu prazninu, da brane islam sa te strane. Svako mora da radi. Vidjet ćete iskazivanja o Sulejmanu ko je sve radio za islam iz tog njegovog džemata. Dakle, svako od nas, također muslimana, mora da poznaje svoje mjesto i da kaže: ovo su moje sposobnosti, ovo su moje mogućnosti, to je moje mjesto, ne stojim na tvom mjestu, niti ti stojiš na mom mjestu. Ti imaš svoje sposobnosti, radi shodno svojim sposobnostima, ja imam svoje sposobnosti, radim shodno njima, ali radimo svi. Ne prebacujemo loptu na nekoga drugog. Ne čekamo da nam neko drugi dođe i da nam uredi naš džemat. Sjećate se, ja ne znam da li sam to spominjao prošli puta kada smo bili. U jednom naselju se desila velika glad. I bilo je ljudi koji su umrli od toga, od gladi. A namjesnik, predsjednik te mjesne zajednice zna da u tom mjestu ima dovoljno hrane da se preživi, da svi preživi. Ima hrane kod imućnih ljudi. Samo kada bi oni podijelili svu tu hranu na mještane, mogla bi se prebroditi ta kriza. Međutim, on želi da svako od mještana, od džematlija učestvuje u prebrođivanju te krize. Pa kaže: ljudi, uz Allahovu dozvolu ja imam rješenje. Mi ćemo odrediti dan i noć. Dan i noć, taj dan, tu noć. I neka svako od vas, sve jedan od vas, od mještana, dođe samo sa jednom čašom mlijeka. Samo sa jednom čašom mlijeka. Ako je stvarno glad bila toliko velika da vam je pojela sve u kući, ništa nije ostalo, ako pozajmite, nećete mnogo pozajmiti. Moći ćete kasnije vrlo lahko vratiti jednu čašu mlijeka. Međutim, kaže, uvjet, šart, uvjet jeste da svako od vas dođe zasebno. Da svako od vas dođe zasebno i da prospe tu svoju čašu. Da ne dođe on, njegova supruga, djeca, babo, majka i ostale komšije i svi sipate. A mi ćemo postaviti jedan ogroman, veliki lonac, taj dan, tu i tu večer sipate.
ali svako mora zasebno u kolonu, u kolonu jedan, sljedeći drugi, ali zasebno, da niko ne vidi. I odredili su taj dan i tu večer i dolazili su svi sa jednom čašom i sipali. Sutradan, kada je trebalo da se otkrije taj veliki lonac, poklopac da se podigne i da se podijeli ta hrana na mještane, da bi ako Bog da uz Allahovu dozvolu preživjeli određeno vrijeme, našli su pun lonac. Čega? Našli su pun lonac vode. Zašto? Zato što sve jedan od tih mještana džematlija je došao sa čašom vode. I sve jedan od njih kada je sipao u čašu vode, jer je došao sam, nikoga nije gledao. Gledao ga onaj kome ništa ne promiče. Allah subhane. Kada je izljevao svoju čašu, govorio bi, ova moja čaša vode u loncu mlijeka uopće se neće primijetiti. Ali je problem što su to svi sasuli. Problem što svi mi čekamo od nekoga drugog da usipa mlijeko, a mi ćemo sipati vodu u svojim džematima. Zato nam i umiru džemati. Zato nam se i gase džemati. Zato nam se i cijepaju džemati. Zato što čekamo na nekoga drugog da dođe da nam radi. Nikada. Sve jedan od nas kada se postavi i kaže nema islama, nema ovdje na ovom mjestu islama ukoliko ja ne budem radio za islam i neće biti islama. Ukoliko sve jedan od nas ne kaže sebi neće biti islama ovdje u ovom džematu ako ja ne budem radio, ako ti ne budeš radio, ako ne budemo svi radili, neće biti islama. Ako budemo čekali da neko drugi dođe i da radi, da nam popravi stanje, neće popraviti. Zato sve jedan od nas mora da dadne svoj doprinos džematu. Zatim u ovom kuranskom ajetu fahum yuz'un, oni su bili poredani u čete, nad sve jednom od tih četa bio je dakle odgovoran onaj koji je postavljao na njihova mjesta. Dokaz je također da imam prijesednik vođa efendija ne može da nadgleda sve, ne može da se pita za sve, već on dakle treba svoje džematlije da podijeli i da ih podijeli u grupe i da nad svakom grupom odredi čovjeka koji će se brinuti o njima. On će izdavati njima, tim lokalnim predsjednicima džemata, izdavati saopštenja, savjete, smjernice, a oni će dakle podnositi izvještaj kasnije njemu. Ne može se čekati na efendiju, na imama, na vođu, na emira, na predsjednika, da se on pita za sva pitanja. I treba čekati za običnu sijalicu 2 mjeseca dok on kaže smije li se zavrnuti ili se ne smije zavrnuti. Treba li promijeniti ovo ili ne treba, treba pitati glavnog, nikada se to neće promijeniti. Ne, ne treba on težiti tome. Onaj koji bude težio da se on za sve pita, to je bolesna osoba. To je bolesna osoba i nema prosperiteta takvom džematu. Ukoliko na takvom mjestu bude takva osoba. Već dakle on treba da podijeli i da dadne ovlasti drugima. Nama je dobro poznato, najbolji direktori jesu direktori koji nemaju na svojim stolovima puno papira, koji se ne brinu o mnogo čemu, moram ovo, pa moram čak nositi kući te papire, rješavati koliko će, slab je taj direktor. Onaj koji nema ništa na stolu, on je najbolji direktor, na kojem je samo da sjedi i da planira. Dakle, mora da podijeli odgovornosti drugima. Zatim, kaže Allah subhanahu wa ta'ala hatta idha atau ala wadi an-naml qalat namlatun ya ayyuha an-naml udkhulu masakinakum la yahtimannakum sulaymanu wa junudu wa hum la yash'urun hatta idha atau ala wadi an-naml, kada su došli u mravlju dolinu. Ko? Kada je došao u mravlju dolinu? Sulejman i njegova vojska. Sulejman i njegova vojska. Išarat da imam vođa, efendija, emir, prijesednik, onaj koji vodi džemat, vodi grupu, mora da bude sa svojom grupom, mora da bude sa svojim džematlijama u projektima, u akcijama, nema negdje daleko u pozadini, već na prvom mjestu. Efendija, imam, prijesednik, mora da bude sa svojim džematlijama. Da on prvi pokaže svojim primjerom kako treba raditi za Allahov vjeru. Ne samo sjediti i lijepo pričati. Dakle, konkretno te riječi sprovesti u praksu. I to nam je najslikovitije pojašnjeno iz životopisa Allahovog poslanika alihi salatu sam, koji je bio prvi u svemu. Pa kada je bio upitan Alija radijallahu talan ko je bio najsnažniji u borbama,
najljuči, kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, skrivali smo se iza njegovih leđa kada bi bilo teško. Pa nam je dobro poznato tako slikovit primjer kada je građen mesdžid u Medini Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. On je sam zajedno sa svojim ashabima kopao, nosio one kamene ploče, pa bi ashabi kada bi ga vidjeli prašnjavog svog dotrčavali da uzmu, da preuzmu od njega onu kamenu ploču gromadu, pa bi govorio: i meni treba ono što treba i tebi, sinko. I meni treba dobrih dijela kojih treba i tebi. Nije došao samo na početak pa kamen temeljac položio, niti došao samo na kraju pa vrpcu presjekao. Ne. Već dakle, od početka do kraja bio sa svojim džematlijama. Zato je napravio najbolji džemat. Formirao državu koja je došla glavi mnogima. Imam mora da bude sa svojim džematlijama. Zatim kaže: قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده. Jedan mrav je rekao: o mravi, ulazite u svoje kuće, ulazite u svoje stambe. Nemojte da vas Sulejman sa svojom vojskom izgazi. Stoji u pojedinim tefsirima ko je bio mrav. Bio je njihov emir. Bio je njihov vođa. Nije tamo negdje nalaktio nogu preko noge, ne. Već se brinuo za svoje džematlije. Brinuo se za bezbjednost svojih džematlija. Zato je poznato, braći Arapima, da se kaže u arapskom primjeru: Sejidu qavmihi hadimuhum. Vođa jednog naroda jeste onaj koji im hizmeti. Vođa koji vodi narod, on mora najviše da hizmeti svoj narod. Došao si na ovo mjesto da budeš predsjednik, efendija, imam, vođa, ne radi sebe, već radi džemata. Džemat nije došao radi tebe, već ti došao radi njih. Da olakšaš uz Allahovu dozvolu svojim znanjem kojeg ti Allah subhanahu wa ta'ala dao, da olakšaš svojim džematlijama, ne da oni tebi otežaju džepove. Već si došao da olakšaš njima, da se brineš za korist, sve i jednu moguću korist svojih džematlija, da im dostaviš Allahom dozvolom i da odagnaš od njih svaku moguću štetu. Pa dakle, stoji u tefsirima da je to rekao njihov vođa, njihov emir: o mravi, sklonjajte se u svoje kuće, nemojte da vas Sulejman izgazi sa svojom vojskom. Dakle, vrlo lahko je mogao, kao što mnogi danas, kada naslute opasnost sebe i svoje bližnje, pokupe najbrži let i sklanjaju se. Ne. Ovdje, dakle, vidio se dijelom džemata, brinuo se za svoje džematlije. Što bude s njima, neka bude i sa mnom. Što bude s njima, neka bude i sa mnom. Vohum laješ urun. Da vas Sulejman i njegova vojska ne pogaze, a da to oni ne osjete. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala dalje u sljedećem ajetu: فَتَبَسَّمَ ضَحِكًا مِنْ قَوْلِهَا. Pa se tebesum u arapskom jeziku je da se nasmiješiš, da razvučeš usne. A dahik, da se glasno nasmiješ. Pa Sulejman se smiješio i više nije mogao da izdrži i onda se nasmijao. Onda se glasno nasmijao. Prvo se smiješio kada je čuo i kada je vidio kako se mravi brinu jedni za druge, a kako se ljudi ne brinu. Nasmijao se, više nije mogao, onda je pukao. Onda se glasno nasmijao. Zbog riječi tog mrava. Zatim nakon toga je rekao: وَقَالَ رَبِّ أَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ. Zatim je rekao: gospodaru moj, pomozi mi, omogući mi da budem zahvalan tebi na blagodati koju si dao meni i mojim roditeljima, i omogući mi da činim dobra djela s kojima ćeš ti biti zadovoljan, i svojom milošću uvedi me među tvoje odabrane robove, među tvoje dobre robove. Pa se iz ovog kuranskog ajeta zaključuje također da na svakoj blagodati moramo biti zahvalni Allahu, ali nećemo zasigurno biti mu zahvalni sve dok se ne budemo pomagali njime u toj zahvalnosti. Ne možemo ništa učiniti Allahu subhanahu wa ta'ala bez njegove pomoći. Ni zahvaliti se na blagodatima koje nam je ukazao bez njegove pomoći. Zato trebamo pomagati se Allahom subhanahu wa ta'ala u tome. Zato je došlo da je najbolja dova, koja dova? Kako? Ima dokaz za to? Da je to najbolja dova? Najbolja dova jeste: iyyake na'budu wa iyyake nasta'in.
Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo. Na čemu? Samo od tebe pomoći tražimo. Za šta? Za? Sve. Ali u arapskom jeziku i poznato tefsirsko pravilo, ukoliko želimo neki kuranski ajet da najbolje razumijemo, šta trebamo da uradimo? Da kraj ajeta vratimo na početak. Da kraj ajeta vežemo sa početkom ajeta. A na početku stoji iyyake na'bud. Samo tebe obožavamo. I samo od tebe pomoći tražimo da samo tebe obožavamo. Nećemo moći ostati na ovom putu istinskom, iskrenom obožavanju Allaha dželle veala jednog jedinog bez njegove pomoći. Zato dakle treba tražiti pomoći od Allaha subhanahu wa ta'ala u svemu, a naročito dakle na obožavanju njega jednog jedinog. Da nam pomogne da činimo dobra djela. Koja su dobra djela? Samo ona djela s kojima je Allah zadovoljan. Tardah. Da tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uvede u dobar džamat. Vodhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Da nas uvede među svoje dobre robove sa svojom milošću. Zatim, nakon toga, kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَتَفَقَدَتْ طَيْرَ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَ الْهُدْهُدْ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ لَوْ عَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ وَتَفَقَدَتْ طَيْرَ. I on, Sulejman, izvrši smotru ptica. Opet, svoju džematlije doveo pred sebe, izvršio smotru. Prebire svoje vojnike, svoje džematlije. Pa kaže, مَا لِيَ لَا أَرَ الْهُدْهُدْ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ. Šta mi je to, pa ne vidim hudhuda? Ili je to stvarno odsutan? Hudhud kod nas je tamo prevedeno kao pupavac, kao sićušna ptica, ptičica. Imao je vojsku od džina, od ljudi, od ogromnih ptica, ali ne zaboravlja ni jednog džematliju, makar on bio sićušan, makar on bio mlad, makar on bio sitan. Nijedan se ne smije zaboraviti. Mora se poznavati stanje sve jednog džematlije. O svima imam vođa, predsjednik, emir mora da vodi računa. Niko nije za odbacit, pogotovo u vremenu u kakvom živimo. Sve jedan musliman dobro je došao. I sve jedan musliman mora se popravljati. Nikako još više u grijehe gurati. Sve jedan musliman. Mnogi kažu i spominju, ja kažem narodna je, jer nisam našao dokaz. Ako ima dokaz, volio bih da čujem. Mnogi kažu ono što visi neka i otpadne. Kod muslimana ne može tako. Ono što visi, što se vuče, što krene naprijed pa nazad, i odbaci ga. Ne može tako. Mora se popravljati sve jedan. Pogotovo u vremenu u kakvom živimo, podneblju gdje se nalazimo. Pa kaže, pogledajte šta kaže Sulejman. فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَ الْهُدْهُدُ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ. Šta mi je, pa ne vidim hudhuda. Stoji u tefsiru Ibn Kathira. Je li me to moj pogled vara? Je li me to moje oči varaju? Tu je negdje, ali ga ne vidim. Ili je stvarno odsutan? Nije odmah rekao, šta je to sa hudhudom? Nema ga? Ne, već prvo sebe optužio. Možda je on krivac. Da provjeri prvo sebe. Možda je on pogriješio. Pa, ako nije on pogriješio, onda će grešku preniti na drugog. Dakle, nemoj odmah da optužuješ drugoga za grešku. Prvo provjeri, možda si ti pogriješio. Možda si ti pogriješio. Ukoliko se ustanovi da je drugi pogriješio, možda čovjek ima opravdanje. Jer je kasnije rekao Sulejman, teško ću ga kazniti, pa ću ga možda i ubiti, ali ako da mi donese valjano opravdanje, pustit ću ga. Čovjek je možda pogriješio. Utvrdi se da je pogriješio, ali možda ima opravdanje. Nemoj da ga odmah odbacuješ od sebe. Nijukom slučaju da ga odbacuješ, a, dakle, pogotovo za grešku optužuješ. Kao što je rekao Imam Šafija, rahimahullahu ta'ala, ono mišljenje koje zastupam ja, smatram da je ispravno po određenom pitanju. Smatram da je ispravno, ali moguće je da sam pogriješio. Ono mišljenje koje zastupa drugi, dakle drugo mišljenje, po tom pitanju, smatram da je pogriješio, ali možda je ispravno. Sješćemo, razgovarat ćemo, vidjet ćemo ko je pogriješio.
nema 100% sam u pravu, 100% si u krivu. Ne. Dakle, ne smijemo optuživati druge. Poznato nam je da postoje pravila kako popravljati ljude. Kako popravljati, savjetovati, iznositi svoj jeli, sud o drugima. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i završćemo s tim ajetom, staćemo kod tog ajeta, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيد. Za kratko vrijeme dođe. Bio je tu negdje, za kratko vrijeme dođe. Samo što je Sulejman utvrdio da ga nema, došao je. Pa kaže, فَقَالَ أَحَدْتُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَئٍ بِنَبَئٍ يَقِينَ. Ja znam ono što ti ne znaš. Za kratko vrijeme dođe, stade na svoje mjesto i kaže, ja znam ono što ti ne znaš. Kome kaže? Sulejman. A Allah kaže, وَلَقَدْ أَتَيْنَا دَاوُدَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا. Mi smo Davudu i Sulejmanu dali znanje, i to kakvo znanje? وَأُوتِينَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ. I dato nam je mnogo drugo znanje. Kaže njemu sićušni, njegov vojnik, kaže, ja znam ono što ti ne znaš. Pa, šta je rekao Sulejman, balovac jedan, bježi tamo, biće mi se saučio, ja da tebe slušam, ko si ti? Ne, već je stao i slušao od njega. A Hudhud, iako je bio tako sićušan, bio je svjestan života i rada u džematu. Iako je bio tako sićušan, iako je bio tako mal, znao je da mora raditi za džemat. Pa je došao sa najvećom vješću, sa najbitnijom vješću. U Sabi je primijetio narod i ženu koja predvodi taj narod, njihovu kraljicu, kako obožavaju nekoga drugog, a ne Allaha dželle veala. I to je ono čime se sve jedan džemat mora prvo pozabaviti, sa pozivom u tevhid, a sa odvraćanjem od svega drugog. Pa je dakle Sulejman spustio se i razgovarao s njim da sasluša. I šaret svima nama, bio ti predsjednik, imam, vođa, efendija, emir udruženja, moraš da se savjetuješ sa drugima. Moraš, makako imao znanja i koliko imao znanja i makako bio inteligentan, sposoban, moraš da uzimaš i od drugih ljudi. Da prihvataš od drugih ljudi. Sviđao se on tebi ili ne sviđao. Bio on na mišljenju kojim si ti ili ne. Ukoliko ti dođe i kaže riječi istine, obaveza ti je da prihvatiš istinu. Obaveza ti je da prihvatiš istinu. Koliko se ispostavi da je neko rekao istinu, mako on bio, obaveza muslimana je da prihvati tu istinu. Obaveza muslimana je da prihvati tu istinu. Naši prethodnici su bili takvi. Ukoliko bi se susretali sa učenijim ljudima od sebe, sjedali bi njima na koljena, pred njih bi sjedali na koljena i slušali njih. Ukoliko bi se susreli sa ljudima koji su manje učeni od njih, onda bi oni sjedali pred njima na koljena, pa bi oni učili od njih. A ukoliko bi se susreli sa istima u znanju, onda bi razminjivali znanje. Nisu udaljavali, okretali glavu i pitali ima li on teski od ovog ili od onog, preporuku od ovog ili od onog. Čovjek govori hak, govori istinu, govori kitabom i sunnetom, uzmi ono što je rekao. Zato su naši prethodnici postavili zlatno pravilo. El haqu la yurefu bir riđal, lakinne riđale yurefune bil haq. Istina se ne prepoznaje po ljudima, već se ljudi prepoznaju po istini. Istina se ne prepoznaje po ljudima. Kaže magistar, doktor, sve što kaže je sve istina. Ko kaže da je sve istina? Što god kaže, to je istina, ne? Što god kaže, a iza toga dokaže kitabom i sunnetom, to je istina. Što god kaže i potkrijepi to Kur'anom i sunnetom, to je istina. Ono što, zašto nema dokaza iz kitaba i sunneta i prvih generacija, to nije znanje. Kao što je rekao Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala u svojoj poznatoj nuniji, el ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu qala sahabatuhum ulil irfani mala ilmu nasbuka lil khilafi safahatun bayna ar-rasul wa bayna qawli fulani. Znanje ono što kaže Allah, što kaže Allahov poslanik, što kažu ashabi tumačeći Allahov govor i govor Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Nije znanje, već je safah, već je ludost, pogubnost, glupost, da se prihvatiš riječi nekoga tamo drugog, a ostaviš riječi Allaha od poslanika alejhi salatu. Nema. Znanje ono što je došlo u Kur'anu, što je došlo u vjerodostojnom hadisu. Ko govori Kur'anom i hadisom, njega prihvatamo. Takav čovjek se prepoznaje. A ne prepoznaje se po titulama, po diplomama, makar ih vezao za nebesa. Zato su također naši prethodnici rekli, makoliko bio učen, makoliko je imao sposobnosti,
bio inteligentan, moraš se savjetovati sa drugim ljudima da odagnaš umišljenost od sebe također. Makoliko imao znanja, moraš uzimati znanje od drugih, da se ne umisliš. I studirajte, proučavajte, ako hoćete, život onih koji su nas vodili, pa su skrenuli. Allah najbolje zna. Pogledajte njihov život. Nisu imali nikoga uza se. Da je neko njih savjetovao. Oni su bili ti koji su sebi dali za pravo da samo oni savjetuju druge. A nikoga nisu imali da neko njih uhvati za ruku i kaže stani, nije tako nego je ovako. Već su jedini bili oni koji su druge savjetovali. Ne može tako. Moramo, makar i bio u pravu, savjetuj se s drugim da se ne umisliš. Da se ne umisliš. I uzimaj istinu od koga god ti istina dođe. Allahov poslanik alihi salatu sam znao je uzeti i od Židova. Znao je uzeti i od kršćana. Znao je uzeti od svakoga od koga dođu riječi istine. Pa dolazi Židov, Jehud, i kaže, o Muhammede, oni koji te slijede, govore nešto što nije u redu. Kažu ono što hoće Allah i što hoćeš ti, Muhammede, bit će. Kaže, tako je, nije u redu. Ono što hoće Allah, to će biti. Ono što hoće jedino Allah, to će biti. Nemojte to više govoriti. Pa nam je dobro poznato kazivanje o Deđalu, zabilježeno kod imama Muslima, poduži hadis Temima ibn Ausa Darije. Taj hadis, te riječi izrekao je, saopštio Allahom poslaniku alihi salucam kada je bio kršćanin i prihvatio je te riječi od njega Allahom poslanika alihi salucam i prenio svojim ashabima. Tako i mi. Ma od koga nam dođu te riječi istine, na nama je da ih prihvatimo. Dakle, teku kuranski ajti dalje. Uglavnom, onaj koji vodi svoju porodicu, onaj koji vodi džemat, iz Sulejmanove vladavine i uprave neka se okoristi, dakle, sljedećim. Imam vođa džamata, zajednice, glava porodice, mora biti učen prije svega u vjeri, zatim i ostalim oblastima znanja. Na ovo mjesto, dakle, ne dolazi se tek tako. Kada bude postavljen za vođu džamata, prvo mora da pripremi odgovor Allahu subhanahu wa ta'ala za svoje postupke, pa onda džamatu, jer na to mjesto na koje je došao, došao je Allahom blagodati. Zatim imam džamata, glava porodice i slični moraju biti skromni, moraju biti ponizni, Allahovi subhanahu wa ta'ala robovi. Imam vođa džamata, zajednice, glava porodice mora da prati stanje svojih džamatlija, svojih članova porodice, sastajati se s njima, mora ih slušati, razgovarati s njima. Radi efikasnijeg rada u džamatu, džamatlije moraju biti podijeljeni u radne grupe. Red i disciplina jedni su od najbitnijih razloga uspješnog rada džamata i na njima se mora akcent stavljati. Svaki član džamata mora se osjećati važnim i mora dati svoj doprinos u izgradnji džamata. Imam zajedno sa svim svojim džamatlijama učestvuje u akcijama. Mora biti odlučan u popravljanju svoga džamata, makar ponekad posegnuo i za represivnim mjerama, oštrim stavovima. Mora nastojati popravljati svakog člana džemata. Mora popravljati svakog, dakle, člana svoje zajednice, svog džemata, kojeg predvodi, jeli nikako odbacivati od sebe, naročito u našem vremenu. I u svemu spomenutom mora se potpomagati Allahom subhanahu wa ta'ala. Mora se potpomagati Allahom subhanahu wa ta'ala, da ga Allah subhanahu wa ta'ala pomogne na tome. Kur'anski ajti koji govore o ovome teku dalje, pa ko želi, dakle, neka se vrati na suru Neml od 15. ajta pa nadalje, gdje može, dakle, da pročita dalje šta Allah subhanahu wa ta'ala poručuje kako organizovati život i rad u džematu. Allah subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima, svim vjernicima, muslimanima i muslimanima.